štedite novac na struji. Koristite niže temperature u mašinama za posuđe. Ali, da li će ovo zaista biti čisto? Da, sa aktivatorom na niskim temperaturama novog Somat Perfecta, već na 40 stepeni. Apsolutno perfektno. Ušteda je takva da dobijate i do 3 pakovanja besplatno svake godine. Novi Somat Perfect. Ništa ne može nadmašiti perfektnost. Iskoristite super Somat ponudu. Potražite u svim bolje snabdevenim prodajnim objektima.